Ministarstvo unutrašnjih poslova ističe da su netačni navodi u vezi sa snimkom koji se pojavio na društvenim mrežama, o kojem su navodno vide državljani Bosne i Hercegovine koji se prijavljuju na adrese u Novom Sadu. U pitanju još jedan primer grube zloupotrebe, ovog puta kadrova koji prikazuju građani koji posle radnog vremena koriste mogućnost da u policijskoj upravi Novi Sad zakažu termin za izradu ličnih dokumenata za naredni dan. Ovakav način zakazivanja termina funkcioniše poslednjih godina i građani Novog Sada su upoznati da mogu i na ovaj način da zakažu termin za izradu ličnih dokumenata, kao i preko internet portala. Ministarstvo unutrašnjih poslova još jednom apeluje da se ne šire neistine dezinformacije i na ovaj način nanosi šteta policijskoj službi i njenim pripadnicima.